Šta je cilj ovoga druženja i okupljanja? Jeste da se podsjetimo surovih činjenica, a to je da je prošlo 20 godina od završetka rata na području današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a da još uvijek zvanični Zagreb i zvanično Sarajevo nije pokazalo dovoljno političke volje da se pronađe pravično i trajno rješenje brojnih imovinskih i drugih problema naših zemljaka. Ja želim ovom prilikom da apelujem na Europsku uniju i na Savet Evrope i na OSCE da podstaknu Hrvatsku i vlasti u Sarajevu da brojni problemi stotina hiljada proteranih Srba i drugih prognanih lica konačno se izvuku ispod tepiha, iz ladica, iz fioka, da se stave na sto i da se počne o njima razgovarati. Ne možemo i nećemo nikad moći govoriti o trajnom miru, o iskrenom pomirenju ako imamo stotine hiljada ljudi koji su oštećeni svojim elementarnim ljudskim pravima. Mi samo tražimo da se poštuje jedna od temeljnih europskih vrednosti, a to su ljudska prava i vladavina prava.